medije Agencije za regionalni razvoj Raskog okruga, povodom javnog poziva mentoring za 100 novoosnovanih i postojećih malih i srednjih preduzeća, preduzetnika i klastera. Program je objavila Nacionalna agencija za regionalni razvoj, a sprovodi ga u saradnji sa regionalnim razvojnim agencijama na teritoriji cele Srbije. Za područje Raskog okruga zadužena je Agencija za regionalni razvoj Raskog okruga sa sedištem u Kruševcu. Program mentoringa je deo podrške koji je namenjen malim i srednjim preduzećima u Republici Srbiji i on se sprovodi od 2008. godine u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju. Inače, sam proces mentoringa je jedna sveobuhvatna podrška i gde mentori koji su sertifikovani od strane Nacionalne agencije za regionalni razvoj i Japanske agencije za međunarodnu saradnju, njih 44, koliko trenutno ima, rade sa vlasnicima firmi i sa direktorima, tako da u prvom koraku rade analizu postojećeg stanja, rade detekciju problema u poslovanju i izazova sa kojima se suočavaju. Nakon toga se radi predlog mera koje bi sa kojima mogu da se ti neki izazovi prevaziđu i na kraju naravno sama implementacija toga. Inače, ovaj proces traje, program mentoringa traje nekoliko meseci i sve to vreme vlasnici firmi imaju na usluzi mentore koji mogu sa svojim savjetima da im pruže podršku u, kažem, prevazilaženju tih nekih izazova sa kojima se oni sučeljavaju. Ovu priliku da pozovem sve privredne subjekte registrovane sa teritorije vaše opštine da dobiju besplatnu savjetodavnu pomoć od sertifikovanih mentora u narednih 6 meseci od juna do novembra, koja je potpuno besplatna za njih. Procedura za konkurisanje je veoma jednostavna, postoji jedan prijavni obrazac, kolege iz Kancelarije za ekonomski razvoj imaju, potrebno rešenje i za APN-a je stavio 6 meseci i za novoosnovane privredne subjekte je to dovoljno. Za one koji postoje duže od 2 godine, potrebni su i potrebni iz Poreske uprave o plaćanju porezima i doprinosima i statistički aneks i bilans stanja bilansa uspeha za prethodnu godinu. Znači, Agencija za regionalni razvoj zadržava pravo da izvrši selekciju privrednih kandidata. Oni koji budu odabrani, znači, dobit će mogućnost da u savjetodavnu pomoć stručnih lica unaprede svoje poslovanje. Znači, ovo je prosto poziv da se jave, otvoren je do 15. maja ove godine.